Rođenje svetog Jovana preteče i krstitelja gospodnjeg Ivanđdan. Preteča gospodnji sveti Jovan krstitelj rođen je 6 mjeseci pre začeća sina Božijeg Isusa Hrista. Roditelji njegovi, prosvešnik Zaharija i majka Jelisaveta, bili su pobožni i blagočestivi ljudi. Ostarevši, dugo su molili Boga da im podari dete. Prezreni od ljudi, uporni u svojoj molitvi, izmoliše od Boga željeno dete. Tu radosnu vest objavi svešniku Zahariji angel Božiji Gavril i rodi starica Elisaveta, sina proroka svetog Jovana, pretečku gospodnjeg. Čudan je Jovan bio još od svog rođenja. 8. dan po rođenju dođoše srodnici i prijatelji da obrežu dete i da mu ime nadenu. A otac njegov Zaharija, koji posta nem kad saznade da će žena njegova roditi sina, napisao je na jednoj dasci ime njegovo Jovan i od tog trenutka progovori. Hristoborni car Irod, koji vladaše u to vreme, kada saznade da se rodio prorok sveti Jovan, naredi da se pobiju sva novorođena deca u Vitlemu i sam Jovan, ali majka Elisaveta uspe sa svojim čedom da pobegne u pustinju, gdje posle nekog vremena i umre, a mali Jovan ostane sam na stradanje Bogu i anđelima Božijim. U pustinji je ostao sve do onog trenutka kada je dobio znak od Boga da je vreme da prethodi i najavi dolazak Hrista. Za ovaj praznik, koji je u narodu poznat kao Ivanđdan, vezan je lep običaj da se od ivanjskog i drugog livatskog sveća pletu venci. Tim vencima se kite hrišćanski domovi, zgrade i obori. Oni simbolišu lepotu prirode koju je Bog stvorio i darovao čoveku na uživanje, a istovremeno nas podsjećaju da naši životi trebaju da obiluju vrlinama i dobrim delima.